5.000 maraka izdvojeno je iz budžeta opštine Petrovo za asfaltiranje crkvenog dvorišta u Petrovu, a isto toliko obezbijedili su članovi crkvenog odbora od donatora. Paroh Petrovljanski Nikola Pekić izrazio je zahvalnost svim dosadašnjim načelnicima opštine Petrovo i opštinskim odbornicima, kao i vladama Republike Srpske, koji su svako u svom mandatu dali doprinos gradnji i uređenju, kako crkve, tako i parohijskog doma i crkvenog dvorišta. Ovo je zaista veliki dan i veliki događaj, ovo priželjkujemo godinama, a posebnu zahvalnost izražavam sadašnjoj vlasti opštine Petrovo, na čelu sa načelnikom gospodinom Ozrenom Petkovićem, predsjednikom Skupštine Zoranom Stjepanovićem i svim odbornicima, bez obzira kojoj partiji pripadali, jer da bi ovo završili, bilo je potrebno da i opština pomogne sa svoje strane i ove finalne radove opština je pomogla sa 50% novčanih sredstava. 50% novčanih sredstava iz budžeta opštine izdvojeno je i za asfaltiranje puta pored rijeke Prenje u Karanovcu u dužini od 75 metara i Nemanjićeve ulice u Petrovu dužine 240 metara. 20 i više domaćinstava ovde, svi su se organizovali i dočekali smo nakon toliko vremena da asfaltiramo i mi svoju ulicu. Pomenuta asfaltiranja prema riječima načelnika opštine Petrovo nastavak su dobre saradnje opštine i njenih građana. Ja sam ubijeđen što se tiče opštine Petrovo i budžeta da ćemo u narednom periodu, gdje god se pojavi ovakva inicijativa, da ćemo podržati i ovim putem pozivam i savete mjesne zajednice i grupe građana koji žele, a gdje nije urađen asfalt, da je opština Petrovo otvorena za saradnju i da potom šablonu, znači marka na marku, možemo nastaviti u budući. Za asfaltiranje ulica ukupno je obezbijeđeno 25.200 maraka, dok je asfaltiranje crkvenog dvorišta koštalo oko 10.000 maraka, tako da je iz opštinskog budžeta izdvojeno ukupno oko 18.000 maraka. Radove je izvela firma Real Šped iz Doboistoka.